Na samom početku 15. sednice predsjednik Skupštine grada Branče Stojanović obavestio odbornike da je formirana nova odbornička grupa Jedinstvena Srbija SD Forum, čiji je predsjednik Đorđe Jović, njegov zamjenik Dejan Stojković i član Zoran Ristić. Samim tim prestala je da postoji odbornička grupa SPS Jedinstvena Srbija, a ostala odbornička grupa SPS sa 7 odbornika. Nakon toga u gradskom parlamentu pristupilo se radu po predviđenim tačkama. Izvestilac po prvoj tački, načelnica odeljenja za privredu Zdravka Kovačević-Vasić, obrazložila je potrebu da se područje slobodne zone Smederevo proširi za 42 hektara, 25 ari i 22 metra, prvenstveno za deo predviđen za Greenfield investicije, koji je u vlasništvu Železare Smederevo i oslanja se na postojeću lokaciju slobodne zone, kao i na lokaciju preduzeća Vimex, DOO, na kojoj će investitor PKC Group iz Finske organizovati proizvodnju do izgradnje proizvodnih pogona u delu namenjenom za Greenfield investicije. Gradonačelnica Smedereva dr. Jasna Avramović je istakla da sve treba da bude slobodna zona u industrijskoj zoni, zato što su investitori tu i dodala da preduzeće Vimex DOO, čija je osnovna delatnost trgovina, nije mogao da bude u slobodnoj zoni. Ona je pojasnila da nakon izlaska PKC-a iz tog objekta, ukoliko se naredni investitor, to jest preduzeće koje se tamo nalazi, ne bavi odgovarajućom delatnošću, status slobodne zone može i da se ugasi. Gradonačelnica je također ukazala i na to da u gradu ne postoje brownfield lokacije koje traže investitori. Avramovićeva je obavestila odbornike da je kompanija PKC krajem protekle nedelje u Agenciji za privredne registre registrovala firmu sa sedištem u Smederevu i najavila dolazak novih investitora. 25. počinje da se nose mašine da bi prvi Smederevci počeli u PKC-u da rade negde od 15. decembra ili baš, da ne kažemo, pa sad 15. decembra, krajem decembra, 20. dana će trebati da se unesu te mašine da dođu iz inostranstva. Ono što mi umeđu vremenu moramo da uradimo jeste da proširimo slobodnu zonu i da obezbedimo carinski terminal. To nije mali posao. Prema tome, ja se svima vama zahvaljujem što ste u ovom broju prisutni danas, što shvatate ozbiljnost situacije. Prosto mnogo dugo smo čekali ovako veliku investiciju. I moram da vam kažem da ovo nije kraj investicijama, vrlo brzo imamo zainteresovanog investitora, rešit će se Žalos, Čimolaja grupacija je jako zainteresovana za Žalos, intenzivno i dosta investitora dolazi zainteresovani i za Železaru, tu će se raditi da sa ove skupštine i da uopšte niko nikada u Smederevu ne počne da priča da sve se ovo radi, dovode se investicije, da bi se zatvorila Železara ili da je neko pristao da se Železara zatvori, zato sada ovakvom brzinom dolaze investicije. Znači, radimo na rešavanju svih mogućih problema. Stara livnica, također smo 90% skoro pregovore završili i tu će se otvoriti jedan pogon za proizvodnju ligure u posjetu 450 ljudi. O opravdanosti proširenja slobodne zone Smederevo govorio i zamjenik gradonačelnice Bojan Teofilović. Znači, ova investicija sa PKC-om je označena kao pozitivna stvar, mnogo pozitivna stvar. Većina gradova ima velike probleme jer nisu vlasnici zemljišta, imaju infrastrukturne probleme, imaju imovinsko-pravne probleme, tako da ovo što je govorila gradonačelnica je veliki pomoć i velika stvar za Smederevo. Naravno, takvu investiciju pozdravili šef Svetske banke za Srbiju i gospodin USAID-u i na neki način dali podršku i za druge investicije. Odbornici su jednoglasno usvojili predlog zaključka o davanju mišljenja o opravdanosti proširenja područja slobodne zone Smederevo. Druga i posljednja tačka dnevnog reda Skupštine grada završena je pozitivnom odlukom skupštinske većine, a nakon izlaganja izvestioca direktora javnog preduzeća, Direkcije za izgradnju, urbanizam i građevinsko zemljište Nenada Krčuma. Reč je o davanju saglasnosti na izmene i dopune programa poslovanja tog preduzeća za 2013. godinu, koje su usledile zbog usaglašavanja sa odlukom o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za 2013. godinu. Ukupna sredstva iz budžeta grada za rad direkcije uvećena su za nešto više
od 33 miliona dinara i iznose 424 miliona 970 hiljada dinara. Opredeljena sredstva usmerena su na pribavljanje građevinskog zemljišta za potrebe izgradnje ulica i na pribavljanje zemljišta za potrebe razvoja komunalnih delatnosti za centralno groblje, kao i na sredstva za bezbednost saobraćaja.